Priča o kugi. Jednog dana se halifa Omer ibn el-Hatab zajedno sa grupom ashaba uputio prema Šamu. Tokom puta saznao je da se u Šamu raširila kuga koja je ubila mnoge ljude, pa je odlučio da se vrati i zabranio je onima koji su bili s njim da idu za Šam. Ebu Ubejde ibn el-Džerah, poznati ashab, ga upita: "Zar bježimo od Allahove odredbe, o vladaru pravovjernih?" Omer mu odgovori: "Da je to barem neko drugi kazao, o Ebu Ubejde." Potom doda: "Da, bježimo od Allahove odredbe u Allahovu odredbu. Šta misliš da posjeduješ deve i da si s njima došao do doline koja ima dvije strane? Jedna je plodna, na njoj ima plodova i rastinja što pogoduje da se tu čuvaju deve, a druga suha i nerodna, to jest na njoj nema ništa i nije pogodna za čuvanje deva. Zar njihovo čuvanje na plodnom dijelu ne bi bila Allahova odredba, kao i kad bi ih čuvao na nerodnom dijelu?"